Riječ i događaj. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Riječ i događaj. Poštovani slušaoci, želimo vam dobar dan. U današnjem izdanju emisije Riječi događaje govorimo o projektu povećanja odgovornosti lokalnih vlasti za rodnu ravnopravnost za žene sa sela, koji je podržan od strane Centra za promociju civilnog društva, a koji provodi Udruženje žena Maja u partnerstvu sa Udruženjem žena Priroda iz Bratunca. Rezultat projekta je da su u Vlasenici i u Bratuncu doneseni pravilnici za podsticaje za poljoprivredu na lokalnom nivou sa rodno odgovornim kriterijumima, odnosno sa kriterijumima gdje žene poljoprivrednice imaju prednost ili više bodova kod dodjele podsticajnih sredstava. O ovom projektu danas ćemo razgovarati sa Oliverom Stanišić, predsjednicom Udruženja žena Podrinja Vlasenica i načelnikom Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti u opštini Vlasenica, Radetom Mališevićem. Riječ i događaj. Nema vremena za glupo.
riječ i događaj. Emisija Riječ i događaj danas je posvećena projektu povećanja odgovornosti lokalnih vlasti za rodnu ravnopravnost za žene sa sela koji je podržano od strane Centra za promociju civilnog društva koji provodi Udruženje žena Maja Bratunac u saradnji sa Udruženjem žena Priroda iz Bratunca. Projekat se provodi u okviru programa Jačanje transparentnosti i odgovornosti za rodnu ravnopravnost u regiji Zapadnog Balkana uz finansijsku podršku Austrijske razvojne agencije i Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju. Projekat traje 12 mjeseci, a implementira se u dvije opštine, Bratunac i Vlasenica. Opšti cilj projekta je povećanje odgovornosti lokalnih vlasti opština Bratunac i Vlasenica za rodnu ravnopravnost kroz donošenje rodno-odgovornih politika za žene sa sela. Kada su u pitanju specifični ciljevi, njih ima nekoliko, a to su poboljšanje i povećanje odgovornosti dvije opštine u BiH za ravnopravnost polova i poboljšanje kvaliteta života žena na selu primjenom robalata, kako bi se preduprijedile krize nastale klimatskim promjenama i ekonomska kriza. Zatim povećanje kapaciteta dvije organizacije civilnog društva, članice Gender Budget Watchdog Networka za korištenje robalata i njihovu primjenu u izmjenama politika na lokalnom nivou, čime će biti povećana vidljivost i prepoznatljivost rada Gender Budget Watchdog Network. U sklopu projekta održani su sastanci sa predstavnicima lokalnih vlasti dvije opštine, radionice opštinske radne grupe za izradu pravilnika, sastanci radionice sa organizacijama civilnog društva i ženama sa sela, te promotivne aktivnosti projekta. Koordinacioni sastanci projektnog tima također su bili dio aktivnosti. A rezultat projekta je da su u Vlasenici i u Bratuncu doneseni pravilnici za podsticaje za poljoprivredu na lokalnom nivou sa rodno odgovornim kriterijima, odnosno sa kriterijima gdje žene poljoprivrednice imaju prednost ili više bodova kod dodjele podsticajnih sredstava. Šta je izmijenjeno u pravilniku o podsticaju u opštini Vlasenica i koji kriterijumi daju prednost ženama, pojašnjava nam načelnik Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti u opštini Vlasenica, Rade Mališević. Mi smo znači u saradnji sa Udruženjem žena iz Bratunca znači se uključili u podršku žena sa ciljem da imaju prednost znači u ostvarivanju prava za podsticaje u poljoprivrednoj proizvodnji, tako da smo u 2024. godini uvrstili, da kažemo, u pravilnik znači prednost za kategoriju znači gdje žene imaju prednost i mladi u poljoprivrednoj proizvodnji. Što se tiče poljoprivredne proizvodnje, treba istaći da općinska uprava znači je planirala negdje oko 90.000 konvertibilnih maraka za podršku poljoprivrednoj proizvodnji. Tu znači će se podržati biljna proizvodnja, stočarska, pčelarstvo, premija za znači proizvodnju mlijeka i znači održavanju sajma 12. oktobra kod nas u Vlasenici. Što se tiče znači biljne proizvodnje, tu smo u 2024. godini planirali 25.000 konvertibilnih maraka. Što se tiče znači stočarske proizvodnje, za premiju u proizvodnji mlijeka, nabavka znači priplnih grla u ovčarstvu kao i podsticaj u pčelarskoj proizvodnji, planirana su sredstva negdje oko 45.000 maraka i u sistemu organske proizvodnje, unapređenje znanja i vještina u poljoprivrednoj proizvodnji kao i podrška održavanju sajma poljoprivrede, tu je znači su planirana sredstva negdje oko 15.000 maraka. Što se tiče znači drugih projekata, mi u saradnji sa nevladnim organizacijama i pristupnim fondovima Evropske unije podržavamo naše poljoprivredne proizvođače, znači pored ovih sredstava koji su planirani za podsticaje, mi imamo znači podršku i implementaciju određenih projekata. Tu prije svega imamo znači projekte u nabavci plastenika, nabavci sitne mehanizacije i nabavka sadnog materijala. Moramo reći također da i u ovim projektima znači
cilj znači je da se podrže mladi i da se podrže znači žene nosioci gazdinstava. Vi ste pomenuli da je pravilnikom definisano, odnosno naglašeno da se daje podrška, odnosno prednost mladima i ženama. Kako, na osnovu kojih, koji su to kriterijumi u stvari koji daju njima prednost? Pa to su znači kriterijumi da su žene prije svega podnosioci zahtjeva i da su žene znači te koje su nosioci gazdinstava. Tako da samim tim mi ćemo u narednom periodu znači davati prioritet takvim kategorijama u našim realizacijama projekata i podsticaja. Što se tiče znači sadašnjih podsticaja, mi smo u realizaciji znači premije za mlijeko. U jesen znači planiramo nabavku sadnog materijala i što se tiče povrtarskih odnosno voćarskih kultura. Kancelarija za poljoprivredu je non stop u kontaktu sa našim poljoprivrednim proizvođačima i u narednom periodu znači imamo podsticaje i što se tiče Ministarstva poljoprivrede i budžeta opštine Vlasenica, tako da svaki projekat i podsticaj mi blagovremeno obavještavamo naše poljoprivredne proizvođače, tako da mogu na vrijeme da apliciraju za te podsticaje. Imamo znači registrovanih na opštini Vlasenica preko 400 poljoprivrednih gazdinstava, međutim aktivnih je negdje oko 60 do 80 poljoprivrednih gazdinstava, od toga imamo negdje oko 15 gazdinstava gdje su nosioci žene. Riječ i događaj. U nastavku emisije Riječ i događaj nakratko ćemo predahnuti uz muziku. Dana kad sam otišao, majka je plakala, dugo me grlila, sina u svet je tad poslala. Šuma dio ljubavi, selo moje gruto, moja najdraža, godine prođoše, a srce ostade tamo daleko u njivama. Sve na svetu ja sam bio, sve sam probao, al do tebe srećo moja nisam došao. Duge noći u samoći ja sam proveo, sanjao sam našu kuću i jabuke. Niko sad ne bere. Dana da se tebe ne sjeti, ružina kapija gdje me je ljubila, sada u travu je obrasla. Sve na svetu ja sam bio, sve sam probao, al do tebe srećo moja nisam došao. Duge noći u samoći ja sam proveo, sanjao sam našu kuću i jabuke. Bye.
Riječ i događaj. Pratite emisiju Riječ i događaj, a današnja tema je projekat povećanja odgovornosti lokalnih vlasti za rodnu ravnopravnost za žene sa sela, koji je podržan od strane Centra za promociju civilnog društva, a koji provodi Udruženje žena Maja u partnerstvu sa Udruženjem žena Priroda Bratunac. Ono što je kao najbitniji rezultat ovog projekta je pravilnik o podsticajima koji daje prednost ženama prilikom apliciranja, koji je usvojen u opštinama Vlasenica i Bratunac. Kako nam je rekao načelnik Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti u opštini Vlasenica Rade Mališević, u novi pravilnik o podsticaju poljoprivrednoj proizvodnji kriterijumi koji daju prednost ženama i mladima prilikom podsticaja su da su žene podnosioci zahtjeva za podsticaj i da su nosioci gazdinstava. Mališević je zajedno sa Oliverom Stanišić, predsjednicom Udruženja žena Podrinja Vlasenica, bio član radne grupe za izradu pravilnika. Koliku podršku ima udruženje od opštine i šta će novi pravilnik značiti za žene koje se bave poljoprivrednom proizvodnjom, razgovaramo sa Oliverom Stanišić. Evo, vi ste bili članica radne grupe za izradu pravilnika o podsticaju poljoprivredi. Sa vaše tačke gledišta, kakav je sada pravilnik, kako je bilo ranije? Jeste. U našoj opštini postojao je pravilnik u odsjeku za poljoprivredu, međutim taj pravilnik je odnosio se na sve poljoprivrednike. Međutim, sad je promijenjene, kako znamo, veću podršku imaju žene, što smo se, mislim, mi uvjerili. Naša opština kroz različite projekte uvijek daje prednost ženama, bilo kao nosiocima poljoprivrednih gazdinstava, bilo kad apliciraju preduzetnice, uvijek prednost imaju žene. Imali smo skoro projekat u Sejdov gdje su podržane mlade preduzetnice, onda imali smo preko opštine dodjelu plastenika gdje su isto tako podržane uglavnom žene i uvijek su nosile veći broj bodova. Što znamo da sad i u okviru ovog pravilnika je donešeno da uvijek se određen broj bodova kad je nosioc žena. Dobija više, ali ja, tako? Ja, dobija. Evo, kažete mi, dakle, ovaj pravilnik novi, izrađen je u okviru projekta koji su realizovala Udruženja žena Maja i Priroda iz Bratunca. Kako je to sve teklo? Vi ste članica radne grupe, koliko sastanaka ste održali? Uvijek s njima imamo dobru saradnju i u okviru ovog projekta imali smo tu, osnovali radnu grupu koja je imala više radionica, imali smo radionicu sa ženama u udruženju, tu su uglavnom žene sa sela, imali smo radionicu sa institucijama, gdje su institucije upoznate sa potrebama žena sa sela i kasnije, to je sve bilo prije donošenja ovog pravilnika. Kada ste pomenuli ove sastanke sa ženama na selu, šta su one delegirale? Koji su to, da kažemo, izazovi sa kojima se oni susreću, problemi na koje nailaze pri ostvarivanju određenih podsticaja vezanih za poljoprivredu? Pa uglavnom je to što su poljoprivredna gazdinstva registrovana na muškarce, mali broj je registrovana žene. To vodi od toga da je zemlja na muškarcima, nije na ženama. I onda izrazile su potrebu, bilo bi dobro da imaju podsticaj, da možda ko što u nekim opštinama ima, da jednu godinu budu podržane sa tim plaćanjima za registraciju, recimo, komercijalnog gazdinstva ili nekomercijalnog. Koliko otprilike žena ima u udruženju i čime se one u suštini bave kada je poljoprivreda u pitanju? Pa u udruženju baš aktivnih žena ima od 20 do 30 koje su uvijek tu, mada smo kroz projekte podržali sigurno 200 žena u zadnje nekoliko godina. Uglavnom što se tiče poljoprivrede to je ratarstvo, mljekarstvo, voćarstvo. I otprilike, da li su to samo gotovi proizvodi koje žene plasiraju na tržište ili se radi neka prerada? Pa uglavnom su žene koje se bave mljekarstvom, prerađuju mlijeko, mada jedan dio daju otkup, a ono ostalo proizvode sir, kajmak. Žene koje imaju voće sve više se okreću tome da i prerađuju, da ne prodaju samo tako gotov proizvod, nego što više da se preradi.
kada je u pitanju udruženje, vi ste imali mnogo projekata, rekli ste, kojima su žene podržane, možda da pomenemo evo neke poslednje. Pa evo, poslednji je bio ta dodjela plastenika, imali smo dodjelu kopačica, različitih pomagala u poljoprivredi, za voćarstvo, za orezivanje, atomizeri za prskanje. Onda žene povratnice su dobile za preradu, za mljevenje voća, cijeđenje soka, trimere. Vi ste i sami, da kažemo, poljoprivrednica, ako možemo tako reći, mada vi se bavite široka lepeza onoga čime se vi u stvari bavite. Otkad ste, da kažemo, u poljoprivredi, koje podsticaje ste imali, kakav je put vaš bio da biste imali sve ono što danas čime se bavite u stvari? Pa uglavnom kroz udruženje je to i krenulo. Kao članca udruženja malo sam više posvetila se i poljoprivredi i preradi poljoprivrede, voća, povrća. Ono što nemam svoje, uzmem od drugih žena iz udruženja ili okoline, sa sela i prerađe. Slatka, slana zimnica, uglavnom ajvar. I gdje otprilike vi nalazite tržište? Pa tržište je krenulo sa sajmova. E onda ide uglavnom dobra preporuka. Kad je dobar i kvalitetan proizvod, on nađe put do kupca. A to svakako vi jeste. Mislim da jesam. I evo, moram sad da vas pitam, da je recimo pravilnik opštinski o podsticaju poljoprivredi bio, možemo aj hajde tako reći, malo više naklonjen ženama u to vrijeme kada ste vi počinjali, koliko bi vam to olakšalo? Pa mnogo sigurno, ali eto, nije ni sad kasno. Naša opština stvarno ima razumijevanje i uvijek podršku za žene, za ženska udruženja. Možda smo mi najstarije udruženje po godinama, ali smo eto i najaktivnije zahvaljujući opštini koja nam daje podršku. Imate li mladih članica udruženja? Pa ima, sad ono relativno možda oko 40 godina da je neki prosjek, ali uvijek su vrata otvorena, svi nam se mogu priključiti. Riječ i događaj. Poštovani slušalci, pratili ste emisiju Riječ i događaj u kojoj smo danas govorili o projektu povećanja odgovornosti lokalnih vlasti za rodnu ravnopravnost za žene sa sela, koji je podržan od strane Centra za promociju civilnog društva, a koji provodi Udruženje žena Maja u partnerstvu sa Udruženjem žena Priroda Bratunac. Projekat je dio programa Jačanje transparentnosti i odgovornosti za rodnu ravnopravnost u regiji Zapadnog Balkana uz finansijsku podršku Austrijske razvojne agencije i Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju. Projekat se implementira 12 mjeseci u opštinama Bratunac i Vlasenica. Hvala za pažnju. Riječ i događaj. Vlasenica, Milići, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Riječ i događaj.